Vremeno nevrijeme protekle noći pogodilo je Banja Luku. Orkanski vjetar koji je dostizao brzinu i do 100 km na čas čupao je stabla, skidao krovove sa kuća i zgrada i lomio saobraćajne znakove. Prema prvim procjenama pričinjena je velika materijalna šteta. Brojna seoska i prigradska naselja su bez struje, a zbog olujnih udara za Banjalučku regiju i dalje je na snazi narandžasti meteo alarm. Prizore kakve smo do sada gledali samo na ekranu, protekle noći i jutro mogli smo vidjeti u svom dvorištu. 116 km na čas. Upravo toliku jačinu imao je vjetar noćas u 3 časa i 27 minuta. Ujedno to je i najsnažniji ikad zabilježen udar vjetra u Banja Luci. Građani u strahu posmatraju štetu koju je oluja ostavila iza sebe. Nikad ja ovo nisam vidjela. Koliko godina? 70-a. Nikad nije bilo. Ovo je strašno. Bilo je oluja, ali samo 2 minuta i proleti kiša padne. A ovako ona je počela čitavu noć, pola noći to je to. Stanje najviše pripravnosti na snazi je još od juče, a informacije o pričinjenoj šteti pristižu iz minuta u minut. Iz Banjalučkog odsjeka za poslove civilne zaštite saopćili su da je 3 lica lakše povrijeđeno. Vatrogasci su intervenisali 26 puta, a oluja odnijela krovove sa više zgrada. Što se tiče štete, jutros nakon sastanka sa gradonačelnikom, svi organi i službi gradske uprave su dobili zadatak da izvrše obilazak terena i do 13 časova da dostave u vezi toga izvještaj. Što se tiče povrijeđenih lica, imamo na teritoriji grada 3 povrijeđena lica. Zabilježena je znatna materijalna šteta na motornim vozilima i na određenim objektima, znači na području grada. Policijski službenici nalaze se na svim onim mjestima gdje je to potrebno i učestvuju aktivno u pružanju pomoći stanovništvu. Iz Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske rekli su da na slične vremenske neprilike sa nešto slabijim udarima vjetra očekuju već krajem sedmice. Sa ovakvim vremenom će biti i tokom dana, s tim što će na zapadu taj vjetar postepeno slabiti, odnosno njegovi udari će slabiti, a on će i dalje biti jak, dok će na istoku ostati i u večernjim i noćnim časovima. Tako da ta opasnost još za taj dio Srpske ostaje. A u isto vrijeme na zapadu će doći do jačeg naoblačenja koje će biti uzrokovano približavanjem hladnog fronta koji će doneti kišu našim krajevima. Zbog nestanka električne energije u naseljima Starčevica i Paprikovac očekuje se prekid u vodosnabdijevanju više zone ova dva naselja, kao i na Laušu, Motikama i naselju Sunce. Štab za vanredne situacije zasjeda već u 13 časova, a iz gradske uprave uputili su apel građanima Banja Luke da zaštite sebe i imovinu, budući da će olujno nevrijeme prema prognozama meteorologa trajati do kraja dana. Zbog kvara u trafostanici Potočari, koja je u vlasništvu Elektroprenosa Bosne i Hercegovine, bez električne energije više od 11.000 potrošača u Bratuncu i Srebrenici, saopšteno je iz preduzeća Elektrobijeljina. Tokom oluje jutros između 4 i 5 časova, vjetar je odnio najveći dio krova i krovne konstrukcije na zgradi osnovne škole Vuk Karadžić u Vlasenici. Zaposlenima u osnovnoj školi, koji su od ranog jutra započeli raščišćavanje terena, u pomoć su pritekli vlasenički vatrogasci, radnici šumskog gazdinstva Birač, komunalnih preduzeća i opština Vlasenica. Jak vjetar je u protekla 3 dana na području Krajine srušio desetine dalekovodnih stubova, a najteža situacija je na području opštine Kneževo, koja je bez struje više od 2 dana, te opštinama Čelinac i Kotor Varoš, koje nakon privremene stabilizacije tokom jučerašnjeg dana od noćas ponovo nemaju električnu energiju. Iz Elektrokrajine ističu da su sve terenske ekipe angažovane na sanaciji kvarova praktično po cijeli dan bez pauze do kasnih večernjih časova. Nevrijeme je praćeno jakim olujnim vjetrom, pričinilo je štetu i na području Zvornika. U ulici Sime Perića u blizini hemodijaliznog centra opšte bolnice u Zvorniku od udara jakog vjetra palo je stablo koje je oštetilo 3 automobila, ali niko nije povrijeđen. Manja materijalna šteta pričinjena je i u Kamenici i Snagovu. Najveću štetu su pretrpjele elektroinstalacije, pa stanovništvo u više zvorničkih sela trenutno nema električnu energiju. Je daleko od Udrinjače, tako da sela, znači od Divića do Drinjače, trenutno nemaju električnu energiju. Ekipe elektrodistribucije su na terenu i pokušavaju i naravno sanirat će taj problem. Također došlo je do nestanka električne energije u mjesnim zajednicama Bošković i Đulić i
Šetići i ulice. Tek što su juče u popodnevnim časovima radnici elektrodistribucije u Novom Gradu uspjeli otkloniti veći dio kvarova na elektromreži. Vjetar je tokom noći prouzrokovao nove kvarove, tako da jutros oko 100 trafo područja bilo bez električne energije. Ništa bolja situacija nije ni u Krupi na Uni. Veći dio ove opštine juče u popodnevnim satima dobio je električnu energiju. Međutim, jak vjetar u Podgrmeću ponovo je ovo područje ostavio bez električne energije. Nestanak struje prouzrokovao je i nestanak vode za mještane Krupe na Uni. Mladen Kljajić, načelnik opštine Krupa na Uni, kaže da je zatražio pomoć od elektrodistribucije u Banja Luci i Laktašima kako bi poslali ekipe da pomognu u saniranju kvarova. Olujno nevrijeme praćeno vjetrom nanijelo je velika oštećenja na elektromreži na teritoriji grada Prijedora. Ekipe elektrodistribucije su na terenu i, kako saznajemo, većina kvarova na visokonaponskoj mreži trebalo bi da bude otklonjena u toku dana. Riješeno otprilike pola, tako da 4-5 očekamo još oštru luku da bude puštena, nadam se da je već puštena do sada. Znači još nekoliko dalekovoda koji napajaju, znači, područje Kozina, stara rijeka Litica, dio Omarske, oko 22 trafostanice, dio područja grada prema Kozari, Palančište, tamo do pod Kozaru, dio Tomašice, to je otprilike oko 47 trafostanica su trenutno bez napona, i između 30 i 50 kvarova na niskom naponu. Sve su ekipe